1. april, Arena Cineplex u Novom Sadu. 1. april, Arena Cineplex Novi Sad. 11. april, Akademija 28. 11. april, Akademija 28. Karte su već u prodaju u Akademiji 28. Kupuju se od 3 popodne do 19 časova. To je jedna zajednička psihoterapija. O čemu ja pričam jeste moje mišljenje, šta nam se snašu i ono što sam ja doživao tokom prethodnih godinu dana. Pa nisam baš posjećen kao starleti i kriminalci na YouTube-u. Kultura u Srbiji nije baš na zavidnom nivou, tako da kako je stanje, dobro je i posjećeno. Da je sve idealno da živimo u Švajcarskoj, vjerojatno se ne bi bavio stand-up komedijom. Srbija je mama za stand-up komediju. Iz problematičnih ili glupih situacija vadim komediju. Jer stand-up jeste komedija sa stavom. Ono kako ja vidim stvari. Nikada ona neće biti mainstream. Dakle, nikada me nećete vidjeti, ne samo mene, nego ostale komičare kao glavne zvezde. Zato što je to neki blues, otprilike rock and roll. Dobar, talentovan. Nije što je moj, ali je.